namjeravaju vratiti u okvire zbog kojih politika i postoji, a to je služenje svome narodu. Jer politika postoji zbog ljudi, a ne ljudi zbog politike. Isto tako moram naglasiti da ovo predstavljanje jest ujedno i demanti svih onih lažnih tvrdnji moćnika i korumpiranih medija da Hrvatska kao nema ljudi koji mogu zamijeniti osobe čije rezultate svatko osjeti na svojoj koži i zbog kojih je pola milijuna Hrvata pobjeglo iz države. Iako složit ćete se Jandrokovića, Milanovića, Plenkovića, Vladimira Šeksa ili Radimira Čačića, uistinu svatko može zamijeniti jer navedena gospoda nemaju nikakvu sposobnost osim jedne, a to je manipuliranje, muljanje i neviđena korupcija. Pa krenimo redom. Listu u prvoj izbornoj jedinici predvodit ću ja. Iznimno se radujem što će građani u prvoj izbornoj jedinici imati izbor između mene, koja jasno zastupam politiku europske Hrvatske, dakle Hrvatske u kojoj je svatko jednak pred zakonom i nitko nije iznad zakona i u kojoj država mora služiti svojim građanima, a ne građani da služe državi. I Andreja Plenkovića, za čijeg su osmogodišnjeg korupcionaškog mandata hrvatski građani oštećeni za 80 milijardi eura. Dakle, dame i gospodo, to je konzervativni izračun Europskog parlamenta. Iznos je daleko i viši. Ili sitnih prevaranata poput Mislava Kolakušića, koji je 5 godina spavao u Europskom parlamentu i sad se pojavio kako bi galamom o antikorupciji varao i zavaravao birače, a ide u koaliciju s Domovinskim pokretom, koji je produžena ruka korupcionaške strukture PPD-a i Pavla Vujnovca, koji je pak zajednički pothvat Zorana Milanovića i Andreja Plenkovića.